Dan Irakije, sada već tradicionalna manifestacija, održat će se na Šabačkom gradskom trgu 8. i 9. juna u organizaciji Udruženja građana Dan Irakije Šabac i Turističke organizacije Šapca, a pod pokroviteljstvom grada Šapca. Ove godine nov termin, nova lokacija, puno novih zanimljivih programa i sadržaja, igara, novi ali i stari izlagači kao i stara dobra rakija. Sigurno za sve to predstavlja najbolju pozivnicu za sve da u petak i subotu 8. i 9. juna budu gosti Šapca, da posete trg šabačkih žrtava i uživaju u programu koji je pripremljen u okviru ovogodišnje manifestacije Dan Irakije. Očekuje se dolazak oko 45 izlagača, destilerija i registrovanih poljoprivrednih gazdinstava iz Srbije i Bosne i Hercegovine, kao i 5 vinarija. Osim u piću, tokom dvodnevne manifestacije, koja će svečano biti otvorena u petak 8. juna u 13 časova, Šapčani će moći da uživaju u raznovrsnom kulturno-umetničkom programu. Svi posetioci mogu degustirati najukusnije rakije i vina, a tu će biti nešto egzotičniji ukusi. Iz predvornice stižu likeri od mandarine, manga, kivije, još različitih sorti voća. Razmišljali smo o svemu ove godine, naravno i kulturni program će biti organizovan. Sve počinje u petak u 16 časova, na binu izlazi kulturno-umetničko društvo Abraševi, zatim nam po prvi put dolazi i amatersko pozorište Vožde sa Mišara sa predstavom Putujuće pozorište Šopalović. U subotu očekuje nas takođe nastup folklornih ansambala Hajduk Stanko, Čivija i Đido iz Bogatića. Naravno, nagradna igra i ove godine. Pozivam sve sugrađane da iskoriste priliku i popune vaučere i kupone koje se dele po gradu. Deliće se naravno i na sam dan manifestacije. Očekuju ih vredne nagrade. Organizatori su odlučili da ovogodišnji dan Irakije poprime i humanitarni karakter, tako da će se prikupljati i dobrovoljni novčani prilozi za lečenje Filipa Rikića. Jedna od ovogodišnjih novina je ocenjivanje rakije. Sud o najboljem zlatnom nektaru doneće stručni žiri već sutra 5. juna u Centru za stručno usavršavanje u periodu od 11 do 19 časova.